Prve ozbiljnije snježne padavine, iako su primjerene kalendaru, izazvale su gužve i na saobraćajnicama u Zeničko-Dobojskom kantonu, posebno najfrekventnijoj magistralnoj cesti M17. Saobraćaj se na većini putnih pravaca odvija usporeno. Ma nije očišćeno od Sarajeva gore sve ovamo do ispred Zenice. Ima okretanja auta, se okrenulo dosta. Mali auta, taj dio, a od Zenice do ovamo je dobro. Najteže stanje je na dionici magistralne ceste M17 od Zenice do Nemile, gdje se zbog radova u tunelu Vranduk saobraćaj iz pravca Doboja preusmjerava za obilaznicom kroz naselja. Nisu izvršene pripreme da se pusti ovoliki kapacitet saobraćaja ovom regionalnom cestom, gdje se ne mogu vozila mimoići, gdje ne može blagovremeno funkcionisati zimska služba. Neadekvatna reakcija zaduženih za održavanje ove saobraćajnice, naime protekle večeri, uzrokovala je saobraćajni kolaps. Nije napravljen odgovarajući plan za ovu situaciju od izvođača radova i firme koja održava alternativne pravce. Insistirao sam od svojih saradnika da se prikupe podaci i prijavit ćemo i podnijet ćemo prekršajne prijave protiv svih odgovornih za ovu situaciju. Tokom dana cesta je očišćena, a s obzirom na to da je vikend, manja je i frekvencija saobraćaja i bilježe se samo povremeni zastoji. Iz civilne zaštite apel građanima da ne kreću na put bez veće potrebe, a iz policije upozorenje da će vozila koja nemaju odgovarajuću zimsku opremu biti isključena iz saobraćaja.